Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Moje ime je Milica Jovanović. Najpre pogledajmo vesti koje su obeležile 24. decembar. U kompaniji Jumko održana svečana sednica povodom sumiranja rezultata koje je Biznis Inkubator Centar ostvario tokom 2019. godine. Uručeni sertifikati Romima koji su završili obuku u okviru projekta Promena za Rome. Vrtić Bambi u Vranjskoj banji proslavio 30. rođendan. U organizaciji Sportskog saveza grada Vranja i Vranjskog crvenog krsta održana poslednja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u ovoj godini, na kojoj je prikupljeno 60 jedinica dragocene tečnosti. Prvotimac kluba malog fudbala Vranje Miloš Trajković pozvan u futsal reprezentaciju Srbije. Sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom i snegom. Maksimalna temperatura do 5 stepeni. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. U kompaniji Jumko održana je svečana sednica povodom sumiranja rezultata koji je Biznis Inkubator Centar. Biznis Inkubator Centar poslovnu 2019. godinu, prema rečima direktora Nemanje Gligorijevića, završava sa dobrim rezultatima. On je naglasio da je tome doprinelo domaćinsko poslovanje, nema dugovanja ni prema kome, obaveze se izmiruju blagovremeno i u narednom periodu će se nastojati da se takav model i zadrži. Kraj još jedne uspešne godine Biznis Inkubator Centra u Vranju, i prilika je da se malo družimo sa prijateljima, da se zahvalimo svima koji su nas podržali, koji su pomogli da BIC opstane i da dođe do dostigne rezultate koje je dostigao. Učinili smo puno, pre svega infrastrukturno, poboljšali uslove boravka stanara i poslovanja u samom inkubatoru i to je, dakle, povećali konkurentnost prostora i to je dovelo do toga da su naši kapaciteti gotovo nekih 90% popunjeni. Naredne godine planiramo da popunjenost bude i 100%, da primimo nove stanare i da BIC zaokruži jednu poslovnu celinu. Gligorijević je govorio i o programu Biznis Inkubator Centra za podršku organizacijama u vezi sa poslovanjem Evropskog progresa koji se finansira od strane Evropske unije. Projekat se sastoji iz dva dela. Prva faza je realizovana, to je učešće na sajmu nameštaja, oni su bili izlagači zajedno pod kapom BIC-a, a drugi deo projekta podrazumeva nabavku zajedničke opreme koju će moći da koriste svi stanari inkubatora, reč je o mašini za tiplovanje pločastog nameštaja i ta oprema će omogućiti lakši zbirni transport proizvoda nameštajaca i isporuku i sastavljanje na adresu kupaca. To će u mnogome sniziti troškove njihovog poslovanja i omogućiti da se uvedu neki novi vidovi prodaje, poput prodaje direktne preko interneta na daljinu. Direktor Biznis Inkubator Centra je svima malim preduzetnicima i maloj i srednjoj privredi na teritoriji Vranja i Pčinskog okruga poželao srećnu i uspešnu novu 2020. godinu. U okviru projekta Promena za Rome, koju realizuje Omladinski forum za edukaciju Roma, OFER iz Bujanovca, u saradnji sa Romskim kulturnim centrom iz Vranjske banje, svečano su uručeni sertifikati Romima koji su uspešno završili kurseve Narodnog univerziteta u Vranju za razna zanimanja. Projekat je finansiran od strane Evropske unije u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EUPRO. Nevladina organizacija Omladinski forum za edukaciju Roma, OFER iz Bujanovca i Romski kulturni centar iz Vranjske banje pružili su u prethodnom periodu edukaciju romskoj populaciji u Pčinskom okrugu kroz obuke za različita zanimanja. Romima koji su uspešno završili kurseve Narodnog univerziteta u Vranju danas su svečano uručeni sertifikati. Danas je svečano dodela sertifikata i nakon uspešne obuke koje su pohađali naši korisnici za različite vrste zanimanja,
danas ćemo im dodeliti te sertifikate. Ovo je samo još jedno u nizu aktivnosti, znači u okviru ovog projekta Promena za Rome, koja ima cilj, znači, da osnaži ljude iz marginalizovanih i teže upošljivih grupa i koja ima za cilj, znači, da oni kroz neke svoje mini biznis planove, neke otvaranje nekih radnji i nekih preduzetničkih delatnosti, budu samostalni, da budu deo i sastavni u sastavu ovog društva i da naravno oni od toga žive. Tokom obuke pripadnici romske populacije stekli su teorijska, ali i praktična znanja i veštine. Inače, radi se o 23 polaznika koji će danas dobiti sertifikate, a išli su na obuku za 7 različitih zanatskih zanimanja iz svih oblasti. Ono što želim posebno da istaknem jeste da je njihov odziv bio zaista veliki i da su se odgovorno ponašali tokom trajanja čitave obuke. Imamo povratnu informaciju i naših saradnika i profesora koji su radili sa njima i ova grupa je zaista za svaku pohvalu. Neki od polaznika ostaće da rade u firmama gde su i završili obuku. Govorim konkretno o 3 osobe koje su radile obuku na poslovima krojenja i šivenje u jednoj privatnoj firmi Mikromodeli, tako da se očekuje da će oni dobiti posao da radi i dalje. Projekat Promena za Rome, povećanje socijalne uključenosti nacionalnih manjina, posebno Roma u regionu Južne Srbije, putem ekonomskog osnaživanja, finansiranje od strane Evropske unije u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro. Vranjski zdravstveni centar oglasio se saopštenjem za javnost u vezi sa pisanjem Srpskog pokreta Dveri u Vranju o porodilištu ove ustanove koje prenosimo u celosti. Ovo nije prvi put da se Srpski pokret Dveri u Vranju oglašava pod maskom dušebrižija i ukazuje na navodne nedostatke u organizacionom smislu najveće regionalne zdravstvene ustanove na jugu Srbije, kroz koju dnevno prođe i zdravstvenu uslugu dobije više od 3000 građana Pčinskog okruga i Kosovskog Pomoravlja i uvijek im je na meti zdravstvena usluga koja se pruža najmlađima. Prošli put su uprli prstom u školu roditeljstva i pokazalo se da niti jedan od navoda koji su izneli u svom pisanju nije istinit. Danas im je na meti porodilište. Vranjsko porodilište ove godine broji povećanje novorođenih beba za više od 100 novih života koji su na svet došli sa najboljim mogućim ocenama lekara i medicinskog osoblja u odnosu na prošlu godinu u istom tom porodilištu koje oni besramno blate. Osmesi srećnih majki i očeva na skoro 4000 lica koji svakodnevno svoje bebe iznose iz Vranjske bolnice su slika koja upravo govori suprotno od svih napisanih reči na portalu koji ne navodi na kom uzorku je urađeno ispitivanje iz zdravstvenog centra Vranje i gde ne vidimo na koji način se garantuje verodostojnost iznetih podataka. Po istom istraživanju istog internet portala Klinički centar Niš ima lošije ocene od Vranjskog porodilišta, a govorimo o jednoj klinici. Vranjsko porodilište je u potpunosti renovirano i ima najmoderniju medicinsku opremu. Podmlađen je kadar sa jednim svršenim specijalistom ginekologije i akušerstva i još 2 mladih lekara na specijalizaciji. Danas se u porodilištu na neonatologiji instalira novi transportni inkubator vrednosti oko 13.000 evra. Svesni smo da je odnos između zdravstvenih radnika i naših pacijentkinja nešto na čemu treba da se radi i mi ovde stalno ulažemo nadljudske napore da poboljšamo zdravstvenu uslugu u tom smislu, kao i da poboljšamo uslove boravka na odeljenju. Higijena, ishrana i sve ono što je neophodno da naše majke u što boljem okruženju uz stručnu pomoć i nadzor zdravstvenih radnika donesu potomstvo na svet su naša stalna briga. Obezbedili smo epiduralni i bezbolni porođaj. Imamo nove CTG aparate. Prioritet nam je bolja komunikacija, međusobno razumevanje i poštovanje prava i obaveza svih, kako zaposlenih, tako i naših korisnica zdravstvenih usluga. Menadžment zdravstvenog centra Vranje je uspeo da obezbedi donaciju novog transportnog inkubatora model Isolet TI-500 sa pratećom opremom proizvođača Dragirverk AG & Co. vrednosti 12.642 evra koji će već sutra biti u funkciji.
U Zdravstvenom centru Vranje uspešno podržavamo ono što je najvažnije, a to je porodica i ulaganje u buduće generacije dece i ne dozvoljavamo da se najsvetije porodične i društvene vrednosti na ovaj način obezvređuju. Rezultati su objavljeni 6. decembra 2019. godine i apsolutno je zlonamerno to što se komentarišu danas i koriste u dnevno političke svrhe. Naše potomstvo nije za izrugivanje i ničije političko raskusuravanje, navodi se u saopštenju Vranjskog zdravstvenog centra. Vrtić Bambi u Vranjskoj Banji, koji radi u okviru predškolske ustanove Naše dete iz Vranja, obeležio je 30 godina samostalnog rada. Povodom ovog značajnog jubileja organizovana je priredba kojoj je, osim roditelja i zaposlenih, prisustvovao i predsednik gradske opštine Vranjska Banja, Dragan Sentić. Mališani su zajedno sa svojim vaspitačicama priredili raznovrstan muzičko-scenski program povodom 30. rođendana vrtića Bambi u Vranjskoj Banji. Ovo je bila prilika i da se gradskoj opštini Vranjska Banja dodeli plaketa za izuzetan doprinos u razvoju predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Vranju. Plaketu je primio predsednik Dragan Sentić, koji je istakao da će se nastaviti uspešna saradnja jer je dobrobit dece najvažnija. Zahvaljujem se na plaketi. Velika je čast što sam dobio ovo priznanje za saradnju gradske opštine sa našim vrtićem Bambi. Naravno da ćemo nastaviti uspešnu saradnju. Gradska opština i nadalje će činiti sve što može za unapređenje uslova za rad vrtića, jer nam je dobrobit dece najvažnije. Konkurisali smo kod Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima pri Vladi Republike Srbije, kao i kod Ministarstva energetike i rudarstva, za finansiranje rekonstrukcije objekata u pogledu unapređenja energetske efikasnosti. Dali smo predlog da jedan od objekata bude i vrtić Bambi. Postoji i projekat koji je dobio dozvolu, a vrednost radova bi bila 33 miliona 719 hiljada dinara. Nadam se da će država, kao i mnogo puta do sada, uložiti sredstva ovog puta za rekonstrukciju vrtića Bambi na opšte zadovoljstvo naših najmlađih. Rukovodilac vrtića Bambi Snežana Ristić Stanisavljević podsjetila je na početak rada vrtića i govorila o saradnji sa lokalnom samoupravom. Deca su prvi put iz škole Predrag Devržić prešla u prostorije vrtića i počeli smo sa malim brojem dece. Bilo je oko 30 deteta na početku, međutim danas vrtić je došao do broja od 150 deteta, 6 vaspitnih grupa svih uzrasta i 3 seoske grupe u selu Korbevac, Krivofeji i Toplacu. Rekli ste da imate saradnju dobru sa lokalnom samoupravom. U čemu se ona ogleda? Pa lokalna samouprava nam je uvek bila prijatelj u radu i uvek su nam pomagali. Ogleda se u tome da nam stalno pomažu u održavanju vrtića. Znači, evo, radili su na tome da vrtić izgleda ovako za 30 godina, da se održi. Znači, stalno farbanje, održavanje, nabavka stolica, enterijera, igračaka. U tome se ogleda naša saradnja. Ovom prilikom plaketu je dobila i Danka Milovanović za učešće u aktivnostima vrtića i predškolske ustanove Naše dete. Mališani su za kraj otpevali i rođendansku pesmu i tako obeležili 30. rođendan vrtića Bambi. U organizaciji Sportskog saveza grada Vranja i Vranjskog Crvenog krsta danas je održana posljednja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u 2019. godini. U Omladinskom kulturnom centru okupio se značajan broj davalaca koji su svojim učešćem u akciji doprineli da se prikupi 60 jedinica dragocene tečnosti. Jedna jedinica krvi spasava i do tri života, a Crveni krst iz Vranja je jedna od ključnih humanitarnih organizacija koja krvlju snabdeva značajan broj zdravstvenih ustanova. Od početka godine prikupljeno je skoro 3000 jedinica krvi. Preko 40 puta sam dao krv. Moje malo nekome znači sve. Po drugi put. Pa motiviše me humanost, dobra volja, eto. Nekih 30 puta jače. Radi sebe i radi ih. Davanja, znači, drugih kojim je potrebna krv.
Ovo je četvrti put kako Sportski savez iz Vranja organizuje akciju davalaštva krvi sa Crvenim krstom, a ovo je jedan od najboljih načina kako završiti jednu uspešnu godinu, istakao je predsednik te sportske organizacije Bratislav Antić. Ovo je u organizaciji sa Crvenim krstom tradicionalno, imali smo jedan prekid, četvrti po redu put, i mislim da ova humana akcija zaslužuje pažnju i Sportski savez je tu, jer to je ipak jedna armada igrača, članova, članice koja se odaziva svim pozivima u bilo kojoj organizaciji vezano i za sport kao i za humanitarni rad. Sami znate da smo imali čak i memorijalne turnire i tako dalje. Želeo bih da iskoristim da svim sugrađanima čestitam predstojeće praznike. Prve dve manifestacije su bile masovne, baš veliki broj odaziva je bio, i treća je bila dobro, ali ja se nadam da će ova četvrta posle dve godine pauze, znači u saradnji sa Crvenim krstom Vranje, da to masovimo i da danas bude ono rekordan broj davaoca krvi. S obzirom da je Sportski savez grada Vranje na vreme obavestio sve sportske kolektive, pozvali smo preko društvenih mreža sve građane grada Vranja da dođu i da doprinesu ovu akciju i da daju krv. Crveni krst i na ovoj akciji ima punu podršku od strane Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Na jednoj akciji u proseku prikupe od 30 do 60 jedinica krvi. Niški zavod za transfuziju krvi trenutno posjeduje stabilne dvodnevne, trodnevne zalihe krvi. Međutim, krv, kao i svaki lek, ima svoj vek trajanja, tako da je neophodno zanavljati zalihe krvi. I najbolji način za tako nešto jeste da svako onaj koji je zainteresovan dođe na ovakvu jednu akciju koju danas izvodimo ovde u Kulturnom centru u Vranju. Sledeća akcija dobrovoljnog davalaštva krvi biće organizovana naredne godine 9. januara u Omladinsko-kulturnom centru. U prostorijama dnevne psihijatrijske bolnice u Vranju zaposleni i njeni korisnici nadalje će moći da svoje aktivnosti i zajednički rad organizuju na mnogo bolji i kvalitetniji način uz pomoć dobijenog kinoprojektora od lokalne samouprave vrednosti 45.900 dinara. U prvoj godini rada u dnevnoj psihijatrijskoj bolnici boravilo je 60 korisnika iz čitavog okruga. U dnevnoj psihijatrijskoj bolnici u Vranju u vreme novogodišnjih i božićnih praznika organizovana je neobična prodaja, izložba ručnih radova pacijenata, koju svi zainteresovani Vranjanci mogu posetiti svakog radnog dana posle 12 sati. U pitanju su ukrasni i upotrebni predmeti ručne izrade, koji se mogu kupiti po izuzetno povoljnim cenama. A pozorište Bora Stanković izvelo je predstavu Tri praseta za mališane koji se nalaze na dečijem odeljenju Zdravstvenog centra u Vranju. Kad je sreća leži, kad je ljud reši. Predstava Tri praseta u izvođenju Vranjskog ansambla deo je novogodišnjih aktivnosti namenjenih najmlađim pacijentima. Predstava za decu koja se leče na dečijem odeljenju Zdravstvenog centra u Vranju tradicionalna je aktivnost koja uvek oraspoloži najmlađe. Na tu ideju sam došao još pre 4 godine, tako da se može reći da je ovo već tradicionalno 4. godinu za redom. Organizujemo predstavu za mališane na dečijem odeljenju da i malo olakšamo, da im dočaramo malo praznični duh, da im olakšamo malo boravak na odeljenju. Trudimo se da u ovu posljednju nedelju pred novu godinu da bude ispunjena manifestacijama. U nedelju je bila dodala paketića. Paketići su delili za detince, kolo srpskih sestara pri crkvi. Danas imamo pozorišnu predstavu. Sutra imamo prezentaciju knjige jednog mladog pisca. Preko sutra imamo ponovo donaciju, još jednu donaciju paketića. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Nenad Milojević doniraju paketić. Tako da se trudimo da ovo dočaramo praznični duh. Vranjsko pozorište Bora Stanković već godinama unazad igra novogodišnje predstave za mališane na dečijem odeljenju. Mi tradicionalno 4. godine po redu nastavljamo sa praksom izvođenja dečijih predstava na odeljenju pedijatrije. Za nas to mnogo znači i zaposlenima u pozorištu, jer pružiti pomoć ovim trenucima mališanima koji se nalaze na pedijatriji znači mnogo. Nadam se da ćemo im omogućiti lakši boravak ovde, pružiti smeh i šalu i lakši boravak. Predstavo Tri praseta, ili tako? Pa da, mi smo 3 godine izvodili predstavu Tri praseta. Prošle godine smo imali novogodišnju predstavu i nadam se da ćemo i u budućem periodu sarađivati sa njima.
Predstava Tri praseta nalazi se na repertoaru Vranjskog teatra od 2015. godine. Izvedena je preko 50 puta i važi za jednu od omiljenih dečjih predstava. Vakcinacija svinja protiv svinjske kuge zvanično je prestala da se sprovodi na celoj teritoriji Srbije 15. decembra. Nakon monitoringa i kontrole Evropske komisije bit će moguć izvoz svinjskog mesa u narednim godinama, čemu je vakcinacija do sada bila glavna prepreka. Mera vakcinacije protiv svinjske kuge sprovedena je u Srbiji u prethodnih 30 godina. Četvrta emisija iz serijala Preventiva, jedini spas u borbi protiv svinjske kuge, koja se emituje na televiziji Vranjska Plus, posvećena je upravo ovoj temi. Vakcinacija svinja protiv svinjske kuge zvanično je prestala. Klasična kuga svinja nalazi se na listi A bolesti Svetske organizacije za zdravlje životinja, a ukoliko se pojavi u nekoj zemlji, može da stvori veliku ekonomsku štetu i u toj, ali i u susednim državama. Pre jedno tri dana je proglašena prestanak vakcinacije protiv klasične kuge svinja kako bi proizvodi, znači žive životinje i proizvodi od svinja mogli da se izvoze na pre svega na evropsko tržište, a i kasnije na svetskom tržištu. Sada je vakcinacija kao mera ukinuta, a opasnost od pojave bolesti uvek postoji, rekao je doktor veterine Slavoljub Cvetković. Da sad treba da prođe određeni period, znači treba da prođe godinu dana od prestanka da vidimo da li će da se pojavi klasična kuga svinja, pošto mi smo zadnjih 30 godina vršili vakcinaciju klasične kuge svinja i naš imaju visok imunološki status naše svinje. A sad, posle toga, ukoliko za godinu dana se ne pojavi neko žarište, onda možemo podneti upitnik Svetskoj organizaciji za zaštitu životinja i onda se radi monitoring kako bi naše područje bilo proglašeno slobodnim od klasične kuge svinja. Klasična kuga svinja u Srbiji je poslednji put registrovana 2010. godine na području Sremske Mitrovice. A osim u avgustu, ti par slučajeva u okolini Mladenovca i Velike Krsne, nije od tada se više, nijedan slučaj pozitivan na teritoriji cele zemlje, a ni na Pčinjskom okrugu nije. Ali nije se pojavila ni klasična kuga svinja, znači klasična kuga svinja već 9 godina se nije pojavila na našem području, znači poslednji put 2010. godine u okolini Sremske Mitrovice. Cvetković kaže da što se tiče opasnosti od zaraze ovom bolešću, sve zavisi od sprovođenja preventivnih mera, ne samo u Srbiji, već i u celoj Evropi. Da bi naša zemlja mogla da ima status zemlje slobodne od klasične kuge svinja, preventivne mere moraju u potpunosti da se sprovode, što znači da se mora dokazati da ovog virusa nema ni kod domaćih, ni kod divljih svinja. A taj proces može trajati dugo, čak do nekoliko godina. Četvrta emisija iz serijala Preventiva jedini spas u borbi protiv svinjske kuge, televizija Vranjska Plus realizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bujanovcu uhapsili su S iz okoline Bujanovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je on u toku noći 7. decembra ove godine provalio u magacin jedne prodavnice autodelova u Bujanovcu i ukrao 31 akumulator, 4 automobilske gume i oko 20.000 dinara. Policija je pronašla veći deo ukradenih predmeta i vratila ih vlasniku. Po nalogu zamenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Miloš Trajković, igrač kluba malog fudbala Vranje, pozvan je u reprezentaciju Srbije za prijateljsku utakmicu u Višegradu. Karatisti Feniksa iz Vranja učestvovali su na turniru u Leskovcu. Košarkaška polusezona u prvoj regionalnoj ligi Istok završena je dobrim plasmanom klubova iz Pčinjskog okruga. Srpsku reprezentaciju u malom fudbalu očekuje kvalifikacioni turnir za plasman na svetsko prvenstvo. Srbija je dobila domaćinstvo, pa će turnir biti održan u Niškoj hali Čajer od 31. januara do 5. februara naredne godine. Goran Ivanović, selektor futsal reprezentacije, okupio igrače, potencijalne reprezentativce u Beogradu da bi proverio njihovu formu. Ovo je svojevrstan test za igrače iz domaćih klubova koji konkurišu za kvalifikacioni turnir. Proverujući igrači Srbije imati u Višegradu sa reprezentacijom toga grada 26. decembra.
Među pozvanim reprezentativcima je i Miloš Trajković, prvotimac kluba malog fudbala Vranje. Trajković je svojim igrama u šampionatu Prve lige Srbije skrenuo pažnju selektora, pa je poziv za reprezentaciju došao sasvim zasluženo. Reprezentativci će odraditi tri treninga u sportskom centru Kovilovo, a onda putuju u Višegrad. Karatisti Feniksa iz Vranja učestvovali su na 9. UNS Openu u Leskovcu. Učestvovalo je 130 takmičara iz Srbije. Feniks je osvojio dosta nagrada za najmasovniji klub i prvo mesto u generalnom plasmanu. Takmičari ovog kluba su osvojili 10 prvih, jedno drugo i dva treća mesta. Proteklog vikenda završen je prvi deo sezone u prvoj regionalnoj ligi Istok za košarkaše. Za razliku od prethodnih sezona, ovogodišnje takmičenje je pokazalo da će borba za prvaka i za opstanak biti puno neizvesnija. Ranije su se na početku lige izdvajala dva kluba koja su jurila plasman u drugu ligu, dok u aktualnoj sezoni čak 6 klubova konkurišu za vrh. Među njima su i dva kluba iz Pčinskog okruga, Radnik iz Surdulice i Morava iz Lazićnog Hana. I dok je Radnik u početku izgubio 3 utakmice, u drugom delu šampionata je popravio formu i pridružio se klubovima u vrhu tabele. Smena trenera Zdravkovića je donela poboljšanje u rezultatu Radnika, pa je dojučerašnji igrač Janjić, koji je seo na trenersku klupu, uspeo da napravi dobar rezultat. Radnik je treći na tabeli sa samom bodom za ostatke i za vodećeg dvojca ekipa Bora i Jablanica iz Medveđe. Raspored na proleće ide na ruku Surduličkom klubu, jer svi pretendenti za titulu osim Jablanice gostuju u Surdulici. Ako nova hala sportova u Surdulici bude otvorena i ako Radnik svoje utakmice igra u ovom novom objektu, i to će biti dodatni motiv za juriš na prvo mesto. Morava iz Vladičnog Hana spada u timove koji imaju veliko iskustvo. Igrači poput Milenkovića, Stojanovića i Kostića su igrali i drugu ligu, pa su oni nosioci igre i u ovom šampionatu. Morava je polusezonu završila na 5. mestu sa 4 poraza i u grupi je timova koji dišu za vrat vodećoj trojici. Neke neplanirano izgubljene utakmice mogu da koštaju Hančane plasmana na prvo mesto, ali ima još 11 utakmica, pa je sve moguće. Prvenstvo se nastavlja 1. februara. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Vetar slab i umeren severozapadni, posle podne i uveče u pojačanju. Jutarnja temperatura od 0 do 2, a najviša dnevna od 2 stepena do 5 stepeni. I za kraj dnevnika podsjetimo se još jednom vesti dana. U kompaniji Jumko održana svečana sednica povodom sumiranja rezultata koje je Biznis Inkubator Centar ostvario tokom 2019. godine. Uručeni sertifikati Romima koji su završili obuku u okviru projekta Promena za Rome. Vrtić Bambi u Vranjskoj Banji proslavio 30. rođendan. U organizaciji Sportskog saveza grada Vranja i Vranjskog Crvenog krsta održana poslednja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u ovoj godini, na kojoj je prikupljeno 60 jedinica dragocene tečnosti. Prvotimac kluba malog fudbala Vranje Miloš Trajković pozvan u futsal reprezentaciju Srbije. Sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom i snegom, maksimalna temperatura do 5 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje dnevnika. Ostanite na našem kanalu. Prijatno!